Ovaj prvi programski predizborni sporazum potpisan u BiH i baziran je isključivo na zajednički podržanim programskim načelima, istaknuto je prilikom potpisivanja sporazuma između gradskog odbora SDP-a i nezavisnog kandidata za gradonačelnika Fuada Kasumovića. SDP-ov predizborni program ponuđen je prihodno i drugim nezavisnim kandidatima. Od ponuđenih kandidata Fuad Kasumović je izabran od strane predsjedništva gradske organizacije Zenica jednoglasno da on bude naš favorit i naš kandidat za gradonačelnika s obzirom na realizaciju i stepen programa, spremnosti da podrži naše mjere i to je jedan kontinuitet dobre saradnje između gradske organizacije Zenica na pozitivnim primjerima kakve ima gradonačelnik i kakve su pokazali vijećnici grada Zenice. Gradonačelnik i nezavisni kandidat za gradonačelnika na predstojećim izborima, Fuad Kasumović, istakao je kako SDP jedini nudi program sa konkretnim rješenjima za probleme grada, izrazivši uvjerenje da će u idućem mandatu zajedno sa vijećnicima ove stranke imati većinu u gradskom vijeću. Taj program je veoma dobar i ja obećavam da ću sve učiniti, a po svim ispitivanja javnog mnjenja imat ćemo većinu u gradskom vijeću i neće više biti mukotrpno da blokiraju sve i jedan projekat ovog grada. Vi ste vidjeli, pratili ste vijeće, sve živo su te za mene retrogradne snage, to je ASDA, SDA i dio SBB-a koji su čitavo vrijeme, ja pozivam građane, kaznite, vidjeli ste, ovaj grad je još mogao biti ljepši, mogao imati dva uređena trga, trg Bosne i Hercegovine, trg Alije Izetbegovića, pa trg Rudara i desetine drugih projekata. Moj cilj je da za dvije godine preuzmemo kanton, jer sistem se mora resetovati, kazao je Kasumović. Predsjednik SDP-a BiH Nermin Nikšić podržao je danas odluku glavnog odbora SDP-a da podrži kandidaturu Fuada Kasumovića za gradonačelnika Zenice, izrazivši zadovoljstvo napretkom i aktivnostima ove stranke u Zenici. Rukovodstvo lokalne organizacije ove godine napravilo izuzetan iskorak, napravilo izuzetno kvalitetnu i dobru listu kandidata Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine, napravilo izuzetnu pripremu radeći program i nudeći taj program građanima Zenice da se o tome mogu izjasniti. Izuzetno sam sretan i zadovoljan da je aktuelni gradonačelnik, budući gradonačelnik grada Zenice prihvatio da to bude i njegov praktično program i da ćemo u ovom periodu koji je pred nama zajedno raditi na realizaciji. Potpisivanjem sporazuma sa nezavisnim kandidatom za gradonačelnika Fuadom Kasumovićem, gradski odbor SDP-a zvanično je podržao njegovu kandidaturu na lokalnim izborima. Za Zenica Info, Sanja Stević.